Poštovani gledatelji i gledateljice, sada ću vam pokazati što se nalazi u ovom poklon boksu, a ovo nam je poklon boks koji dolazi pod šifrom 54. Pa da vidimo, evo unutar ovog poklon boksa zapravo imamo još nekoliko malih kutica, tako da nam je u prvoj kutici ovaj predivan novčanik crne boje, muški novčanik, kao što možete vidjeti. Imamo ovaj jedan dio za kartice, zapravo nam nekako djeluje kao neka mala knjižica, tako da ga možete lagano i okretati, i ovdje imamo dio za sitniš. Radi se o koži, o pravom, elegantnom muškom novčaniku s kojim definitivno ne možete pogriješiti. To naravno nije sve što imamo u ovom poklon boksu, ostala su nam još dva artikla. Idemo vidjeti što nam se to još sakrilo u ovoj idućoj kutici. Dakle, imamo predivan muški sat, kao što možete vidjeti sam remen sata nam je kao neko smeđe platno, izgleda stvarno jako dobro i dolazi nam u ovoj kombinaciji sa crnim narukvicama. Možete naravno kombinirati sa satom, možete staviti na drugu ruku kako vama zapravo odgovara. U svakom slučaju i narukvice i sam sat izgledaju stvarno jako dobro. To naravno nije još sve, ostao nam je još jedan artikl u ovom poklon boksu, tako da ovdje možemo naći muški parfem kojeg ću vam sada malo i pokazati. Opa, ispao mi je čepić, evo sada ćemo malo vidjeti, dakle bočica stvarno djeluje dobro. A miris je jako dobar. Znam da vi to ne možete osjetiti preko malih ekrana, ali miris je evo stvarno intenzivan, muževan, stvarno je jako kvalitetan i budite sigurni da ako izaberete ovaj poklon boks za sebi dragu osobu nećete pogriješiti. Tako da ponovimo što smo sve vidjeli u ovom poklon boksu. Od ovog stvarno predivnog parfema s kojim, evo vjerujte mi na reći, stvarno ne možete pogriješiti. Imali smo još i sat kojeg ću vam još malo pokazati u kombinaciji sa predivnim crnim kožnim narukvicama. Kažem, evo stvarno jako dobro izgledaju, ne morate to nositi na istoj ruci, u svakom slučaju kako god da vi to iskombinirate izgledati će jako dobro. I ostalo nam je klasični crni elegantni novčanik, kao što možete vidjeti.